Proteklog vikenda održano je državno prvenstvo u ritmičkoj gimnastici. O svemu održanom, ali i takmičenjima koja slijede, razgovaramo sa prvim čovjekom Gimnastičkog saveza Bosne i Hercegovine, Anetom Rašićem. Dobro večer i dobrodošli. Bolje vas našao, hvala na pozivu. Evo dakle, kao što smo rekli, proteklog vikenda održano je državno prvenstvo u ritmičkoj gimnastici. Koliko takmičara je učestvovalo, u kojim kategorijama i ko su pobjednici? Pa eto, ove godine smo, nakon dvije godine pauze, tako reći, pod pokroviteljstvom i podrškom direktnom Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine, organizaciji Gimnastičkog saveza Bosne i Hercegovine, 22. februara, u stvari prošlog vikenda, održano je državno prvenstvo u Vogošći. Tehnički organizator tog prvenstva je bio gimnastički klub Olim, uz podršku naših ostalih svih klubova i kolegica i tako dalje. Učešće je uzelo oko 450 takmičara svih uzrasnih kategorija. Naravno, na ovom prvenstvu dato je težište na juniorskoj i seniorskoj kategoriji, obzirom da nam predstoje zadaci na evropskom i svjetskom planu ili pod okriljem i Evropske gimnaške federacije i Svjetske gimnaške federacije. Na ovom takmičenju, znači, održane su državno prvenstvo u individualnim vježbama i u grupnim vježbama. U individualnom programu seniorska pobjednica za 2020. godinu je Ajša Mujačić, koja je pripadnica kluba ritmičke gimnastike TACT iz Sarajeva. U juniorskoj konkurenciji Lara Musa, koja je članica kluba Arabeske iz Sarajeva, i u grupnim vježbama gimnastičarke gimnastičkog kluba Olimp. Kažete mi, je li bilo nekih iznenađenja kad su rezultati u pitanju? Pa dobro. To je ono interno, neka mi predviđanja radimo na osnovu prijašnjih rezultata. Mislimo da je ove godine skočila kao iznenađenje upravo Lara Musa. Zbog regularnosti suđenja vi ste angažovali i strane sutkinje. Koliko je to doprinijelo kvalitetnijem takmičenju u svakom segmentu? Pa eto, ove godine smo zaista želeli da iskristališemo. Gdje god imamo suđenje, gdje je prisutan ljudski faktor, znači moguće se i pored onog objektivnog suđenja koje imate i sudačke etike koje posjedujete, uvijek to nekako izađe kad izađe vaš gimnastičar, vi to ne gledate baš tako strogo. Objasnili smo naš problem, šta bi željeli i angažovali smo četiri sudije, međunarodne sudije, ranga 3 i 4, znači sudije koje sudije i evropske i svjetske šampionate, da pristupe jednom objektivnom suđenju, da nam pomognu. Rekli smo što želimo, naravno. Fair play, jako pitan. Jeste fair play. Našu sudijincu je također međunarodnu jedinu koju imamo u Bosni i Hercegovini trenutno. To je Svitlana Tinjić iz gimnastičkog kluba Sloboda. U suštini to bi trebala biti i praksa za zemlje regione, ili tako? Pa eto, u razgovoru, onom internom, to bi trebalo da bude jedan pilot projekat u stvari za zemlje okruženja. Naravno, ima i one iste probleme kao što imamo. Prvi put, dakle, antidoping agencija u Bosni i Hercegovini uradila je antidoping test u gimnastici u Bosni i Hercegovini. Koliko je to značajno? Pa, eto, nastojimo da od malena prvo edukujemo našu djecu tom nekakvom finom, da im postane to navika, životna navika, način života, njihovo zdravo življenje, bavljenje sportom. Naravno, tu higijenu da primjenjuju i ishrani i svemu ostalome, da dođemo do rezultata zaista na jedan korektan način i naravno da zaustavimo sve puteve, ne samo kroz doping. Imamo tu dosta drugih sredstava, upravo što ja sam zdravstveni radnik i znam šta se može dopingom postići i zaista to treba isključiti ne samo u ovom sportu, nego u svim sportovima. Naravno, ovom prilike hvala Sead Mulić, koji je direktor Agencije za antidoping kontrolu. Uspostavili smo jednu divnu saradnju, daje nam dobre instrukcije i vodi nas kroz to, jer to je za nas nešto novo. Kao što ste rekla, to prvi put je to urađeno u našem sportu u Bosni i Hercegovini. Evo, upravo gledamo inserte sa državnog prvenstva u ritmičkoj gimnastici. Ono što slijedi 21. marta jeste državno prvenstvo u sportskoj gimnastici koje će biti održano u Banja Luci za muškarce i žene. Evo prilike da najavite. 21.3. održat će se u Banja Luci u ženskoj i muškoj sportskoj gimnastici državno prvenstvo. Tehnički organizator je gimnastički klub Spartak iz Banja Luke. Upravo obnaša dužnost je od njihovog predsjednik generalnog sekretara Gimnastičkog saveza BiH Saša Kovačević i lično mislim da će zaista postići jedan lijep nivo
U toku su pripreme, ja sam lično prisutan tamo. Trudi se taj klub zaista da postigne jedan nivo zadovoljavajući gdje se može moći održati kvalitetno i da dobijemo isto na tom polju prepoznatljive takmičare, buduća naša takmičenja i na evropskim i na svjetskim šampionatima. Kada govorimo o narednim takmičenjima, ono što očekuje našu reprezentaciju jeste nastup na evropskom prvenstvu u Kijevu u maju. Jeste, mi smo već uspjeli da ostvarimo normu, da se, eto, to je naš jedan, mogu reći, zaista uspjeh u ovom sportu baznom, jel tako, znate kako je teško doći do rezultata u tim baznim sportovima. 10-člana ekipa sprema se za krajem maja da učestvuje na evropskom šampionatu sa naše 4 juniorke i jednom seniorkom. Je li ima nekih problema? Tu prvenstveno mislim na financijski. Pa kao i svim sportovima, kao što znate, ovdje ne bude sada da ja jel se žalim nešto, mi ćemo zaista kao i skupština i upravni odbor svim snagama pokušati da iznađemo ta sredstva. Uspjeli smo do sada, evo, 50%, to je uslov do određenih rokova da izmirite vi neke svoje obaveze, smještaja hotela, avionskih karti, putovanja, da ne govorim, tako dalje, licencije, kotizacije, sve to što treba, da uspije ta ekipa da ode. Naravno, u sljedećim nekim periodima da praksa, da zaista praksa bude, a ovo je nas iznenadilo, tako ovaj odlazak na evropsko prvenstvo, malo smo i nespremni to dočekali, ali u narednim koracima mi ćemo se utemeljiti. Evo, nakon maja i evropskog prvenstva, u junu u Rumuni nas očekuje svjetski Challenger Cup. Da, to se održava se u gradu Kluina Poka od 26. do 28. u ovom 6. mjesecu. To je seniorski svjetski Challenger Cup. Predstavit ćemo se sa 4 seniorke u individualnom programu i seniorskom grupnom vježbom. Evo, dakle, državno prvenstvo u ritmičkoj gimnastici, kao što ste i vi malo prije rekli, organizovano je pod pokroviteljstvom Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine. Kakva je generalno saradnja Gimnastičkog saveza i Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine svih ovih godina? Pa eto, mi smo zaista iznijeli na vidjela, bi tako rekao, sve naše probleme i dobre stvari s kojima se mi susrećemo. Tražili smo u stvari od Olimpijskog komiteta, koji je inače krovni pokrovitelj koordinacije između sportskih saveza i sportova sa profesorom Rađom. Uspostavili smo jednu divnu saradnju, naišlo je na jedno razumijevanje i evo imamo direktnu već podršku, stiže nam iz Azerbejdžana praktikabel sa podlogom za ritmičku gimnastiku i očekivati u narednom periodu. Said, naš taj generalni sekretar u Olimpijskom komitetu, već uspostavio kontakt i dobit ćemo i dvije sprave za sportsku i mušku i žensku gimnastiku. Evo, dakle, vi već zapravo i razmišljate o ljetnom EJOF-u i mediteranskim igrama. Naše takmičarke se pripremaju. Međutim, s obzirom da su za ova takmičenja potrebni i dobri kadrovi, odnosno trenerski kadrovi, kažite mi kakva je tu situacija? Kakve imamo trenere? Pa ja bih rekao mi akademskog kadra. Ako, mislim da u Bosni i Hercegovini da smo jači u tom smislu, da kotiramo visoko, ajmo tako složiti, sa stručnim kadrom u smislu profesorskog kadra. Koliki je zapravo to problem što ritmička gimnastika nije dovoljno izučavana na fakultetima? Pa mi na fakultetu vrlo malo, možda kroz jedan semestar da se prođe kroz ritmičku gimnastiku, nemamo demonstratore na tim fakultetima, ni na jednom fakultetu u Bosni i Hercegovini, a znamo da je ritmička gimnastika nešto specifično, da je spoj i umjetnosti i sporta gdje je obuhvaćena i muzika i balet. Zapravo treneri su primorani ići u inostranstvo na dodatnu edukaciju. Kako riješiti taj problem? Pa evo, pokušavamo preko Evropske gimnastičke federacije i Svjetske gimnastičke federacije i uz pomoć naših susjeda koji imaju malo dužu tradiciju u ovome sportu, da nekako prevazit ćemo to, da edukujemo naš kadar koji će prenijeti to znanje na naše gimnastičare. Evo, samim tim problem je veći jer zapravo gubimo i seniorke, je li tako? Pa nekako, eto, vidimo generalno u svim sportovima, kada dođemo do tih vrhunskih rezultata, kada bi trebali u stvari da valorizujemo sve ove uspjehe koje smo imali do tada, da ih pretočimo u seniorke, mi polako u stvari tim godinama njih gubimo, oni nam odlaze, jer nemamo svoje dvorane. Jedini sport u Bosni i Hercegovini to je upravo gimnastika koja nema svoju namjensku dvoranu. Mislim da je to greška velika. Ko nema bazni sport, taj nema ni granski sport. Gospodine Rašiću, hvala vam lijepo što ste izdvojili vrijeme za federalnu televiziju i evo što ste podijelili priču o sportskoj i ritmičkoj gimnastici u Bosni i Hercegovini. Hvala, sve najljepše vam želim.